Ovako je danas sa carinske ispostave iz Novog Pazara krenuo konvoj od 6 kamiona šlepera natovarenih humanitarnom pomoći za postradale u zemljotresu u Turskoj i Siriji. Pomoć je u organizaciji Mešihata Islamske zajednice Sandžaka prikupljena na području Novog Pazara, Sjenice, Tutina i Prijepolja. U konvoju koji je na putu ka Turskoj su i dva kamiona pomoći prikupljena u Tutinu, organizirane uz pomoć građana i opštine Tutin. Sandžački muftija Senad Efendija Halitović je rekao da su u akciji prikupljena učestvovali džematlije i svi građani. Zaista aktivnošću i džematlija, islamske zajednice, svih građana. Akcija je krenula, znamo prije neki dani, da jako brzo je prikupljeno mnogo robe, namirnica, dakle vode, svega onoga što je trebalo, garderobe, tako da je akcija morala u jednom trenutku da bude obustavljena, jer nije mogla ta hrana da se sortira, odnosno garderobe i sve to, da se sortira i da se spakuje. I onda, hvala Allahu, eto, islamska zajednica je uspjela da 4 šlepera posloži, spakuje, evo sad je prošla carinsku zonu i ako Bog da sad upravo kreće prema Turskoj, nadamo se da što prije stigne na odredište, tamo gdje je najpotrebnije. Istovremeno, Mešihat islamske zajednice Sandžaka je organizirao i prikupljanje novčanih sredstava koja će uz konsultaciju s konzulatom Turske u Novom Pazaru biti dostavljena na adrese gdje to bude najpotrebnije. Da bi što prije mogli da pomognemo tim ljudima. Svaki dan, slike ništa nisu manje potresne od prvog dana, već nažalost dobijamo informacije kako građani gledaju šta se sve dešava i šta se dešavalo. Mi još nemamo uvid ono što se desilo tamo. Nadamo se inšala da će ovo što prije stići na odredište i da eto, koliko toliko će im olakšati u tim iskušenjima. Vidimo da je cijel svijet ustavno noge da pomogne tim ljudima. Ako bude potrebe, pratit ćemo situaciju, opet ćemo nastaviti sa akcijom prikupljanja ako bude potrebe, a svakako novčana sredstva se mogu i dalje donirati i uplatiti i u džamijama, kod imama, i u islamskoj zajednici, preko računa itd. Ispraćaju konvoja prisustvali su i zamjenik turskog konzula u Novom Pazaru, Habibullah Selđuk Eke, kao i predstavnici Međlisa islamske zajednice Sandžaka. U razornom zemljotresu koji je u ponedjeljak pogodio jug Turske i Siriju, poginulo je blizu 37.000 ljudi, dok je više od 170.000 evakuisano sa područja pogođenog zemljotresom.